Da li se manji tumor pontocerebelarnog ugla može videti bez kontrasta? Kako razlikovati ishemijsku leziju od demijelinizacione lezije? Na kojim sekvencama se može videti da li je ishemijska lezija novijeg ili starijeg datuma? Sve češće u nalazima radiologa vidimo opis da u pontocerebelarnom uglu postoji neurovaskularni konflikt. Kako razlikovati tip 1, 2 i 3? Ovo su sve pitanja na koje ćemo dobiti odgovor od našeg poznatog neuroradiologa Dušana Damjanovića, a u okviru radionice Osnove MR glave, a u okviru prvog neurootološkog simpozijuma Srbije. Vidimo se 25. aprila.